أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifetul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je govorio u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu u prošloj hudbi da nastavi da ukratko govori o borbama u kojima je on učestvovao. Hazreti Omer je radijallahu anhu je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu, Hendeku. Također je učestvovao u ekspedicijama u kojima časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio prisutan. U nekim je bio postavljen za komandanta armije. U vrijeme polaska na Bedar ashabi su imali 70 kamila i 3 osobe su dijelile jednu kamilu. Abdurrahman bin Auf, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu su dijelili jednu kamilu i mijenjali su se. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao iz Medine da presretne karavan Ebu Sufjana koji je dolazio iz Sirije. Kad su muslimani stigli do Zafran, to je bilo mjesto izvan Medine, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijest da su Mekanlije napravili kamp da bi oni zaštitili ovaj karavan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao svoje ashabe u vezi ovoga. Rekao je da je armija iz Mekke dolazi i da mu oni pitao je njih za savjet. Da li da se suprotstave toj armiji ili da li bi želeli da zaustave taj karavan. Oni su odgovorili da bi radije da zaustave karavan. U jednom hadisu se spominje da je jedna grupa rekla da su, kao da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi borbe da se spremi, ali kao oni su krenuli radi karavana. U drugom hadisu stoji da su rekli: o Allahov poslaniče, kao da ostavite neprijatelje i da krene prema karavanu. Kad je čuo ove riječi, poslanikovo lice, boja njegovog lica se promijenila. Hazreti Ebu Ejub kaže da ovaj događaj je bio razlog sljedećeg ajeta koji je Allah objavio, a prijevod: njihovo vjerovanje je tako istinito kao što je tvoj gospodar tebe izveo iz tvoje kuće sa istinom, međutim jedna skupina vjernika je to mrzila. Tad je Ebu Bekr radijallahu anhu ustao i rekao nekoliko riječi, onda poslije njega je to uradio i Hazreti Omer radijallahu anhu.
Onda je ustao Mikdad radijallahu anhu i rekao: o Allahov poslaniče, pošalji nas gdje god Allah dželešanuhu naredi, mi smo uz tebe i tako nam Allaha, mi nećemo reći tebi ono što su djeca Izraela rekla Musa alejhi selamu, to jeste idi ti i tvoj gospodar pa se bori, a mi ćemo čekati. Radije mi ćemo da se borimo uz tebe. Dok god posljednji otkucaj života imamo, Hazreti Ibn Abbas prenosi da kada su u toku Bedra muslimani zarobili neke ljude, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera šta misle o zarobljenicima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: ovo su naši rođaci sa očeve strane i trebali bi uzeti otkup za njih, to bi nam kao pomoglo, a možda će ih Allah uputiti prema islamu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao: o Ibn Hatab, šta ti misliš u vezi ovoga? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: kao Allahu poslaniče, ja nemam isto mišljenje kao Ebu Bekr, predaj ih nama da im mi glave odrubimo, neka Ali odrubi glavu Akilu. I onda je naveo tog i toga osobu kao njegove rođake da on to uradi, jer kao oni su nevjernici i oni su među vođama Kurejšija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo prijedlog Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Omer kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije uzeo moj prijedlog. Sljedeći dan kaže: ja sam došao i našao sam Ebu Bekra i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da plaču. Pitao sam ga: o Allahov poslaniče, zašto ti i tvoj ashab plačete? Reci mi razlog i da i ja zaplačem, ili da bar moje lice izgleda tužno radi toga. Poslanik je rekao: plačem radi kazne koja mi je pokazana prema ashabima koji su rekli da treba da uzmemo otkup za ove zarobljenike. I rekao je: pokazano mi je kao bliže nego ovo drvo. I tada je sljedeći ajet objavljen. Prijevod: nijednom poslaniku nije dozvoljeno da ima zarobljenike osim ukoliko u zemlji bude krvavog rata. Vi želite dobro ovog svijeta dok Allah za vas želi drugi svijet, a Allah je moćan i mudar. I onda sljedeći: zato jedite od onoga što ste zaplijenili kao dozvoljeno i čisto i bojte se Allaha, sigurno Allah najviše prašta i milostiv je. Allah je učinio ratni plijen halal za njih i ovo je iz hadis iz Sahih Muslima. U ovom hadisu da su Ebu Bekr radijallahu anhu i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem plakali. Kad pročitamo ove ajete, cijeli hadis moramo jednostavno postaje kao neispravan i nejasan. I ako uzmemo da je ovaj hadis ispravan, historičari i komentatori hadisa kažu da većina njih se slažu sa Hazreti Omerovim prijedlogom. Oni koji su napisali biografije o Hazreti Omeru radijallahu anhu imaju na primjer poglavlja u vezi ajeta koji su objavljeni radi Hazreti Omera radijallahu anhu. Oni govore da u vezi zarobljenika na Bedru Allah dželešanuhu je bio na kao strani Hazreti Omerovog prijedloga. Kao što sam spomenuo ranije, detalji nisu jasni u vezi ovog. Izgleda da su oni komentatori napravili grešku. Ima zapis koji nije objavljen od Hazreti Musa Mauda radijallahu anhu, koji odbija
njihov zaključak i njegova analiza razjašnjava za nas ovo njihovo mišljenje. Izgleda da su ovi komentatori ovo napisali kao bespotrebno dižući status Hazreti Omera radijallahu anhu ili jednostavno nisu razumjeli taj hadis. Ajet 68 Al-Anfal sura, Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu kaže: prije dolaska Islama tradicija u Arabiji, ali nažalost i dan danas je prisutna u nekim dijelovima svijeta. Ta tradicija je bila bez rata ljudi bi bili zarobljeni kao robovi. Ovaj ajet odbacuje tu praksu i jedino u ratu je dozvoljeno imati zarobljenike. Izvan rata je zabranjeno. On kaže da ovaj ajet je vrlo mnogo pogrešno rastumačen kao komentira na to. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu dalje govori: poslije Bedra muslimani su zarobili neke Mekanlije. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao za savjet šta s njima da uradi. Hazreti Omer je rekao da treba da ih ubiju. Hazreti Ebu Bekr je rekao da ih otkupe, da oni mogu biti oslobođeni sa otkupom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo savjet od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Ovo je ajet 68 8. sure u kojoj se spominje da nije dozvoljeno poslaniku da ima zarobljenike osim ako je to ratno vrijeme. Ovdje Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu objašnjava kako Ebu Bekr je imao različito mišljenje od Omera radijallahu anhu i da je poslanik ali sallallahu alejhi ve sellem uzeo njegov prijedlog i da je pustio zarobljenike sa otkupom. Kako god, mnogi govore kao da u ovoj objavi da je uzvišeni Allah nije bio zadovoljan ovom odlukom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da su ovi zarobljenici trebali biti ubijeni. Ovo je objašnjenje od Tabarija. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu kaže kako god ovo je netačno. Prvo, dotad nikada nije bilo objavljeno ili naređeno od Allaha da je zabranjeno puštati zarobljenike s otkupom. I onda ne možemo uopšte da stavimo krivnju na poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što je uzeo otkup. Onda također poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije ovoga u Nahli je oslobodio dvojicu također sa otkupom. I Allah dželešanuhu nije znači ništa objavio u vezi toga, niti je bio nezadovoljan. Onda Allah nam daje dozvolu da mi možemo da koristimo ratni plijen i uzmemo ga za sebe i da je to dozvoljeno za nas. I vrlo je čudno da može neko da pomisli da je Allah dželešanu bio nezadovoljan sa ovom poslanikovom odlukom, a da je dozvoljeno u istoj suri nekoliko ajeta. Poslije tog ajeta se spominje da je ratni plijen dozvoljen i dobar. I znači ova interpretacija je neispravna i ispravno je vjerovati da niko ne može da ima zarobljenike osim u toku rata. Allama Imam Razi od komentatora Kur'ana i Allama Šibli Nulami poznati biograf, oni su bili istog mišljenja kao Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib piše: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu, pitao je šta da uradi sa zarobljenicima.
bila je praksa prije islama da zarobljenici ili se pogube, znači poubijaju ih, ili da oni budu njihovi robovi. Ali dolaskom poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovo je zaustavljeno, ali isto tako Allah dželešanuhu nije objavio u vezi ovoga tad. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: moje mišljenje, trebamo da ih pustimo sa otkupom i oni su naša kao braća i ko zna, možda oni će postati muslimani ili muslimani će biti rođeni iz njihovog potomstva. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ne trebamo uopšte da gledamo na rodbinu kad je u pitanju religija. Ako su ti zaslužili da budu kao kažnjeni ili ubijeni, onda to treba da se uradi. I moje kao mišljenje da svi oni trebaju da budu ubijeni, i moje mišljenje je da svaki musliman treba da ubije ko je njihov rodbinu. Kako god Hazreti poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo prijedlog Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao je da ovi idolopoklonici koji budu platili otkup, oni će biti pušteni. Isto kao što je Hazreti Muslim Maud također napisao. Vrlo je čudno da u ovome hadisu kao imamo zapisano da Hazreti Abu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem plaču. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib dalje piše: otkup od 1000 do 4000 dirhama je bio je postavljen, zavisi u kakvom su stanju bili ti zarobljenici, tako je bilo i postavljeno. U vezi braka Hazreti Hafse rečeno je da je od Hazreti Hafse muž učestvovao u bitci na Bedru i kad se vraćao sa borbe razbolio se i preminuo je. I posle ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio Hazreti Hafsu. Detalji u vezi ovoga su sljedeći. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu je rekao da Hazreti Hafsa bin Omer je postala udovica. Hudafa bin Sahmi, njen muž, je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kad se vraćao sa Bedra preminuo je. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: ja sam se sastao sa Hazreti Osmanom bin Afanom i rekao: ako želiš, ja ću ti dati Hafzu da je oženiš. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: ja ću razmisliti u vezi toga. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: čekao sam nekoliko dana. I onda mu je Hazreti Osman radijallahu anhu rekao: izgleda da nije moguće za mene sad da se oženim. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: otišao sam kod Hazreti Ebu Bekra i rekao sam: ako on želi, ja ću mu dati Hazreti Hafsu da je oženi. Hazreti Ebu Bekr je samo šutio i nije mi ništa odgovorio na ovo. I kaže: ja sam se osjećao više povrijeđen od Hazreti Ebu Bekra zato što mi nije ništa rekao. Onda sam opet čekao nekoliko dana i tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da je oženi i ja sam pristao. Kada je nika, vjenčanje šerijatsko se desilo,
Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, izgleda da si ti ljut na mene kada si rekao da bi mi dao Hafsu da je oženim i ja ti nisam dao odgovor na to. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže da ja sam osjećao sam se tužan. Na to je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, kao ništa me nije zaustavilo osim to da mu da odgovor, osim to zato što sam ja već čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo Hazreti Hafsu da će je da oženi i nisam želio da odam tajnu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to da je on želio da pošalje kao poruku Omeru radijallahu anhu da želi njegovu kćerku da oženi, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je on odlučio da ne oženi Hazreti Hafsu, ja bi je zaista oženio. U Sirat Hatamun Nebin spominje se u vezi ovoga neki detalji. Hunejs bin Hudafa je bio zet od Hazreti Omera radijallahu anhu, bio je oženjen sa njegovom kćerkom Hazreti Hafsom. On je učestvovao u bitci na Bedru i kad se je vratio s Bedra razbolio se i poslije nekog vremena je preminuo. I poslije nekog vremena Hazreti Omer radijallahu anhu je bio zabrinut i želio je da uda njegovu kćerku Hazreti Hafsu koja je imala preko 20 godina i zato što je Hazreti Omer bio vrlo jednostavan čovjek, kada je vidio Hazreti Osmana rekao mu je da njegova kćerka je udovica i da Hazreti Osman može da je oženi ako želi. Hazreti Osman je izbjegavao ovo i onda je također ovo spomenuo Hazreti Ebu Bekru i on je također izbjegavao ovu temu i onda je Hazreti Omer radijallahu anhu jednostavno osjećao se tužnim i onda je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ispričao mu u vezi ovoga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: o Omere, nemoj biti tužan, ako Bog da, ona će naći boljeg muža i od Ebu Bekra i Osmana. A Hazreti Osman će da dobije bolju suprugu od Hafse. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je već bio odlučio da zaprosi Hazreti Hafsu, a također želio je da uda Ummi Kulsum svoju kćerku za Hazreti Osmana radijallahu anhu. I oba dvojica, Hazreti Ebu Bekr i Osman, su znali u vezi ovoga i zbog toga nisu ništa rekli Hazreti Omeru radijallahu anhu. Poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udao Hazreti Ummi Kulsum za Osmana, a onda je zaprosio kćerku od Hazreti Omera radijallahu anhu, Hazreti Hafsu. Hazreti Omer je vrlo rado prihvatio ovaj prijedlog u Šabanu u 3. poslije hidžre. Hafsa se udala za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postala dio njegove porodice. I kad se ovo desilo, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Omeru radijallahu anhu da vjerovatno tvoje srce postalo tužno zbog mene, ali ja sam već znao šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem planirao i nisam mogao da ti kažem šta je poslanik kao njegovu tajnu i zbog toga nisam ništa rekao, ali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo promijenio svoje mišljenje, ja bi vrlo rado oženio tvoju kćerku. Iz ovoga možemo da vidimo da jednostavno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato što je ženio kćerku Hazreti Omera radijallahu anhu, želio je da ublaži njihovu bol za njenim suprugom i da pojača njihovu vezu, zato što je Omer radijallahu anhu bio posle Ebu Bekra njegov najbliži drug. Također iz ovoga, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao više žena, to je bilo zbog toga da bi one mogle da pomažu moralni trening i obuku vjere ženama.
U vezi bitke na Uhudu zapisano je da je Halid bin Velid napao muslimane i zbog toga što je on iznenada napao, muslimani nisu jednostavno dobili šansu da se ponovo sakupe na jedno mjesto. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: Kurešije su okružili muslimane i nastavili da intenzivno napadaju sa svih strana. Tada je Ibn Kamija napao Musaba koji je nosio muslimansku zastavu i osjekao mu je jednu onda ruku, pa je on uzeo drugom rukom tu zastavu, ali mu je onda i drugu ruku odsjekao. Onda Musab je uzeo tu zastavu oba dvijema ostatkom ovog svojih ruku što su mu ostale. Onda ga Ibn Kamija još jednom udario i on je postao šehid i pao na zemlju. Onda je neki drugi musliman uzeo tu zastavu, ali pošto je Hazreti Musab izgledao kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Kamija je mislio da je on tad ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili je to namjerno rekao, možda nije ni pomislio da je ubio poslanika, ali je to bio njegova taktika i on je rekao da je ubio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i tad su muslimani izgubili jednostavno želju za borbu, bili su u velikoj panici i mnogi muslimani su se tad razbježali i tada su muslimani bili u 3 grupe podijeljeni. Jedna grupa je bila ti koji su bježali, to je bila najmanja grupa kako god. Spomenuto je u časnom Kur'anu da im je Allah oprostio i zato što su bježali, zbog toga što su oni zaista imali vjeru u srcu. A druga grupa je bila ljudi koji nisu pobjegli, ali ti ljudi su bili izgubili sav svoj moral za borbom, jednostavno kao koji je bio onda, koja je bila svrha ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo za njih da se bore. I oni su se pomjerili na jednu stranu bojnog polja i objesili svoje glave, jednostavno bili su tužni. Treća grupa je bila grupa koja nije prestajala da se bori i oni su bili oko poslanika, okružili su poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su znači pokazali toliku hrabrost, ali su i oni bili raštrkani jedni od drugih. Kako su saznavali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ, oni su samo se trudili da okruže poslanika sallallahu alejhi ve sellem i budu u njegovoj zaštiti. Ovo je bilo veliko iskušenje za muslimane zato što su Kurešije napadali sa svake strane, plus ashabi su čuli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao poginuo i jednostavno izgubili su sav moral da se bore. Hazreti Omer radijallahu anhu je također bio u toj grupi. Tad je ashab Enes bin Nadr Ensarija stigao do njih i kad ih je vidio rekao je: šta radite vi ovdje? Oni su rekli: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ubijen, zašto da se borimo? Enes je rekao: sada je vrijeme za borbu, tako da i mi postignemo tu istu smrt koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postigao. I ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, kakav vam je onda kao želja za životom ostala? Onda je Sad bin Muaz ustao i došao ispred njega. Enes mu je rekao: sad ja čujem mirise dženeta sa ove planine. I onda je uletio u redove nevjernika i tu je postao šehid. Poslije rata, kad su ga našli, kad se je završila borba, njegovo tijelo je imalo 80 rana i kao jedva su prepoznali njegovo tijelo. Njegova sestra ga je prepoznala
po mladežu na prstu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u dolini Uhuda kada su nevjernici naglo napali. Halid bin Velid je bio među njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tad molio: Allahu moj, ne dozvoli da nas ovi ljudi stignu. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu i još nekoliko ashaba se borili protiv ovih idolopoklonika i oni su pobjegli od njih. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahid dalje piše: Ebu Sufjan je uzeo nekoliko svojih ljudi i otišao je do prolaza planinskog i onda je rekao, uzvikao je: o muslimani, jel Muhammed s vama? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je zabranio da odgovaraju. Onda je pitao u vezi Ebu Bekra i Omera, ali ni tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem im nije dozvolio da odgovore. Onda je na vrlo arogantan način rekao: svi su oni mrtvi, jer da su živi odgovorili bi. Na ovo Hazreti Omer radijallahu anhu nije mogao se suzdržati i rekao je: o neprijatelju, o Allahov neprijatelju, ti lažeš, mi smo svi živi i Allah će vas postiditi u našim rukama. Kad je prepoznao glas Hazreti Omera, Ebu Sufjan je rekao: govori istinu, Omere, da li je Muhammed živ? Tad Hazreti Omer je rekao: zaista je živ. Hvala Allahu, živ je i sluša tvoju svaku riječ. Onda tiše Ebu Sufjan je rekao: onda Ibn Kamija je slagao, jer ja smatram tebe da si više istinit nego on. I onda je Ebu Sufjan uzviknuo ime njihovog tog idola. Ashabi su i dalje šutili, nisu ništa govorili, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem im zabranjivao. Ali tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji mi je naređivao da šute kad se radilo o njemu, nije mogao da se suzdrži kada je uzvikivao ili veličao ovog idola njihovog i rekao im je: zašto na ovo ne odgovarate? Oni su rekli: o Allahu poslaniče, kako da mu odgovorimo? Rekao je: recite mu Allahu ala wa džel, kao veličina i hvala samo pripadaju Allahu. Ebu Sufjan je rekao: mi imamo kao uza tog idola, a vi nemate. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da kažu: Allahu maulana maulalekum, kao mi imamo Allaha koji je naš pomagač ili pomagač, a vi nemate kao pomagača. Onda je Ebu Sufjan rekao: borba je kao nekada je uspješna, nekada nije, i kao smatrajte da je ovo naša naplata za Beder. I rekao je: vidjet ćete, naći ćete tijela vaših ljudi koji su kao iskasapljeni. Ja nisam to naredio, ali dok sam ih gledao nisam bio ni nezadovoljan tim. Sljedeće godine naći ćemo se opet na Bedru u isto vrijeme. I kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio jednom ashabu da kaže: u redu, kao naći ćemo se opet. I tada je Ebu Sufjan otišao i armija muslimana se vratila u Medinu. Poslije Uhuda, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, licemjeri i Jevreji su počeli da se vesele i oni su svašta govorili muslimanima. Govorili su kao da Muhammed želi da postane kralj i kao nijedan poslanik do sad nije kao bio poražen kao što je on.
On je kao bio ranjen također kao njegovi ashabi i kao govorili su također oni koji su bili koji su izgubili svoje živote u borbi, da su ostali s njima ne bi bili ubijeni. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pobije sve ove koji su govorili, ove licemjere koji su izgovarali ovakve riječi i uvrede. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, zar oni ne svjedoče da nema drugog Boga osim Allaha i da sam ja Allahov poslanik, to jest oni uče kelimu. Omer radijallahu anhu je rekao da, zaista oni to rade, ali oni također govore na licemjerski način. Oni samo uče ovu kelimu radi straha prema maču. Ali Allah je dao da oni izbace to licemjerstvo svoje kao zato što su govorili ove riječi i zbog toga trebamo kao da ih ubijemo. To je rekao Omer radijallahu anhu. Na to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, meni je zabranjeno da ubijem bilo koga ko izgovara kelimu. Halifetul Mesih kaže da će nastaviti da govori o Hazreti Omeru u budućnosti, ali sada želim da spomenem neke članove džemata koji su preminuli i ovdje ću da završim govor o Omeru radijallahu anhu. I prije ovoga želim da vam usmjerim pažnju na molitve. Kao što sam spomenuo prošle sedmice, molite se za Palestince koji su prolaze kroz teške progone. Iako sada ima kao zaustavljena je to napadi, historija nam govori da na neki način će oni naći razlog da opet napadaju na njih i neprijatelji nastavljaju da ih stavljaju kao njihov target. Da uzvišeni Allah podari Palestincima istinitu slobodu i da im Allah podari takve vođe koji jednostavno posjeduju mudrost i koji su jednostavno strpljivi i da mogu jednostavno da budu njihovi zaštitnici i na miran način da ih zaštite. Također molite se za Ahmedi muslimane, posebno one u Pakistanu prema kojima se razne okrutnosti rade, da ih dragi Allah drži pod njegovom zaštitom. Prva džanaza je Kureši Muhammed Fazlullah Saheb. On je služio u Kadijanu. Preminuo je 27. aprila i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Djed njegove majke je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama i kroz njega je Ahmedijat došao u njihovu porodicu i on je uključen, njegov djed je uključen od onih koji su dali donacije za Minaretul Mesih. Kad je završio džamiju, služio je 23 godine kao profesor u džamiji i podučavao razne predmete. Totalna služba džamatu je 37 godina, preko 37 godina. On je bio musi, iza sebe ostavlja suprugu sina i 2 kćerke. Mahdum Sahib piše u vezi njega da je bio vrlo nježan profesor u džamiji, imao je vrlo dobru vezu sa svim studentima, radio je uvijek kao predani sluga džamata i uvijek se brinuo da svi njegovi studenti su na vrijeme i mnogi misionari u Indiji su bili njegovi studenti i toliko su dosta kvaliteta naučili od njega. On nije mnogo pričao, ali kad bi govorio je vrlo kao jedan veliki intelektualac
i služio je također kao naib sadr u Indiji i 34 godine je bio glavni urednik novina Badr i Meškat novina i mnogih drugih odbora u Indiji, služio je na njima. Kada je elektronska verzija Ruhain bila objavljena, on je bio glavni koji je pregledao to i sve je to radio sa velikim detaljem i preciznošću i mnoge druge knjige koje su objavljene od obećanog Mesija alejhi selama, on je bio glavni koji je pregledao sve i detaljno je sve svaki tekst je detaljno pregledao i ako bi našao neku grešku ili način na koji se to prevelo ili izgovaralo, u najmanje detalje bi se potrudio da to sve bude kako je obećani Mesija alejhi selam napisao. Također uredba časnog Kur'ana na elektronskoj verziji i u tome je učestvovao vrlo detaljno. Organizacija u Bambeju je to pripremala, ali je on bio vrlo prisutan u tom projektu. Dan i noć je radio i pobrinuo se da nema nikakvih grešaka i trenutno je radio je na engleskom prijevodu i ovo je skoro spremno da se objavi i on je također učestvovao u ovome projektu. Nazir od Išat departmana piše, on je bio moj učitelj, također je amidža moje supruge, ali uvijek zato što je on bio glavni za taj departman, on je uvijek prema meni pokazivao veliko poštovanje i odgovornost i nikada nije pokazivao da je on bio moj učitelj ili da je on stariji od mene i njegovi studenti su također rekli da im je jednom rekao dok je on bio pohađao džamiju nikada nije izostavio nijedan kao dan u školi, niti kao profesor. Da uzvišeni Allah mu podari njegov oprost i milost. Sejid Beširuddin Mahmud Sahib je sljedeća dženaza. On je bio misionar u džematu, također je iz Kadijana, preminuo je u 83. godini. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njegov djed je također bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Bio je vrlo jednostavan čovjek, redovno klanjao namaze. Bio je musi, iza sebe ostavlja 3 sinova i svi njegovi sinovi služe u uredima u Anđimanu. Bišaret Ahmed Sahib je sljedeća dženaza. On je također dao svoj život u službu džemata. Preminuo je u 71. godini. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Hazret Abdul Karim Sahib je bio njegov djed. On je dao svoj život u službu džemata i iz rodnog mjesta se preselio u Kadijan. Kad je završio medresa Ahmedija, služio u raznim uredima u džematu i onda je bio glavni za Rištanata ured i 46 godina je služio zajednicu. Iako nije bio bogat, živio je na vrlo lijep i jednostavan način. Posjedao je visoke morale, bio je vrlo dobra osoba. On je bio musi i iza sebe ostavlja suprugu i 3 kćeri. One su vrlo školovane i također sve su udate za ljude koji služe u džematu. Cijenjeni doktor Muhammed Ali Khan Saheb je sljedeća dženaza. On je bio emir džemata u Pešaver distriktu. Preminuo je u 67. godini prije mjesec dana. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun.
On kaže jednom je bio u radnji svog amidže i neka osoba je došla, izgledao je vrlo kao cijenjena osoba. Kada je ta osoba otišla, neko mu je rekao da je to Kadijani i da su to vrlo dobri ljudi. I on kaže to je njegova prvi kao spoznaja džemata. A posle na medicinskom koledžu imao je prijatelja u njegovom razredu koji je bio Ahmedi. Ovaj njegov Ahmedi prijatelj ga je pitao u vezi njegovog vjerovanja o Isa a.s. i da li on vjeruje da je on mrtav ili da je živ. Dr. Ali Muhammed Saib je rekao da on vjeruje da je on preminuo. I kad je ovo čuo, Ahmedi, njegov prijatelj, je počeo da mu govori o vjeri. I onda ga je pozvao u misionarsku kuću i tu su razgovarali. On je bio tu impresioniran na način kako je misionar bio obučen i dali su mu knjigu. I kaže kad je pročitao tu knjigu jednostavno bio je siguran u istinitost Ahmedijata i on je primio Ahmedijat u 73. godine. 1974. godine Halifatul Mesih III. Je prihvatio njegov bejat. I te iste godine kad je on prihvatio Ahmedijat, tada su veliki problemi u Pakistanu se desili što se tiče džemata i protiv džemata. I kad su neki studenti koji su pohađali zajedno s njim saznali da je on Ahmedi, oni su ga kao uhvatili i rekli ako ne ostaviš Ahmedijat, ubit ćemo te. Administracija na tom koledžu, oni nisu mogli ništa da mu pomognu. I tada je jedan čovjek došao i pomogao mu je, odveo ga je izvan grada. I on kaže da je od tog mjesta pješke bos hodao do svog sela. Njegov otac rekao mu je da pravi sebi kao probleme i također svojoj porodici. I upitao ga je zašto ne ostavi Ahmedijat, ali on mu je rekao ja ne želim da ostavim Ahmedijat. I on kaže njegov otac je nastavio da kao svađa se s njim i zbog ovakve situacije on nije mogao da nastavi svoje studije. Iako pogotovo tad u to vrijeme je bilo vrlo teško za Ahmedi muslimane, on je ostao uz Ahmedijat. I jednog dana otac mu je rekao da ovo treba jednostavno da završi i da ostavi Ahmedijat. On mu je odgovorio svom ocu, ja imam samo jedan način da se ovo sve završi. Sljedeći put kad mi pošalješ hranu, stavi otrova u nju i tako da ja to pojedem i da se tvoji problemi kao završe. Rekao je ja ne mogu da napustim obećanog Mesiju i njegovu zajednicu. Poslije ovoga njegov otac nikada mu nije više rekao da napusti Ahmedijat. Kad je njegov otac preminuo, otišao je na dženazu, ali nije klanjao dženazu. Ljudi su rekli da je ovo protiv tradicije i bili su ljuti na njega i rekli su kao kakav sin si ti da ne klanjaš dženazu. On je odgovorio obećani Mesija je meni važniji, svi ostali su iza njega. I također njegova majka je bila vrlo okrutna prema njemu i rekla mu je da on više nije njen sin i da će jednostavno ga isključiti iz svega i neće dozvoliti da nikakvu imovinu on dobije. Poslije ovoga nije se nikad vraćao u svoje selo, ali je nastavio da pomaže svoju majku. I kad je njegova majka umrla, on nije klanjao joj dženazu. Tad je već njegov mlađi brat primio Ahmedijat i on također nije klanjao. I opet su ih ljudi kritikovali i rekli su kakvi ste vi sinovi. Oni su i tada dali isti odgovor zbog toga što su ovi ljudi non stop govorili loše riječi u vezi obećanog Mesija alaih salama.
oni nisu željeli to da klanjaju dženazu. Služio je u armiji 27 godina kao doktor i kad se je penzionisao dobio je nagradu i onda također kad se je penzionisao radio je kao profesor u nekom koledžu. Kad je imao 32 godine, Halifatul Mesih IV. Rahimehullah ga je postavio u Pešavaru za predsjednika. 1985. je bio direktor Vakfe Džedida i tu je služio do svoje smrti. Slično uvijek, također je bio u Fazli Umar fondaciji i mnogim drugima. Njegov mlađi brat kojeg sam spomenuo ranije, koji je prihvatio Ahmedijat, on iza sebe ostavlja suprugu, sina i 3 kćeri. Njegov sin je vakfenao i služi u Tanzaniji u Humanity First organizaciji. On piše da njegov otac je bio vrlo iskren, nikada nije govorio o financijama ili ovo svjetskom nekim bogatstvu. Sva njegova djeca su napisala da je on živio vrlo skromnim, ali sretnim životom. I u Pešavaru također, dok je bio pod svim tim teškim situacijama za Ahmed i muslimane, on je uvijek nalazio način da služi džemat. Ljudi u Pešavaru su vrlo tužni kad je on preminuo. Imao je veliku vezu s hilafetom, imao je veliku odanost, imao je veliku ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prema obećanom Mesiji alejhi salamu, i bio je spreman da da svako žrtvovanje za jedinstvo uzvišenog Allaha. Muhammed Rafihan Shada Saheb je sljedeća dženaza iz Rabve. 31. marta je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Imao je 82 godine. Njegov pradjed, njegov djed i njegova nana su bili ashabi obećanog Mesija alejhi salama. Od malih nogu je bio pobožan, klanjao je svoje namaze redovno. U bolnici, iako je bio puno bolestan, pred kraj njegovog života uvijek je učio Kur'an. Preselio se u Abu Dhabi i tu kad je došao neki islamski vođa je rekao kao kadijani trebaju, zaslužuju da budu ubijeni. On je tu hrabro ustao i rekao ja sam Ahmedi, slobodno me ubij. Poslije on tu napustio posao i vratio se u Pakistan, otvorio je prodavnicu. Također je bio gost u 50 epizoda na MTA nekog programa. Imao je prijatnu i vrlo finu vezu sa svim svojim komšijama. Uvijek je pomagao drugima, bio je musi, a iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 4 kćeri. Ayaz Yunus Saheb iz Australije je sljedeća dženaza. 24. marta je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On se utopio u poplavi. Bio je vrlo aktivan član džamata i rekao je svom Sadr sahibu da ako bilo kakav posao ima, da uvijek njega zove. Uvijek je bio spreman da služi džemat i govorio bi svima da vrata njegove kuće su otvorena i ako im je potrebna pomoć da dođu kod njega. Uvijek je pomagao drugima. Bio je mlad i nije
bio oženjen. Poslije kad je se utopio, u Australiji vlada je dozvolila da njegovi roditelji se presele u Australiju i na njegovoj dženazi su bili prisutni iz njihove vlade neki članovi. Mia Tahir Ahmed Saheb je sljedeća dženaza iz Rabve. On je otac od jednog inženjera koji ovdje radi u Islamabadu na projektu. Preminuo je u 67. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Služio je kao tarbijat sekretar u lokalnom džematu i Zain Sadar. Redovan je bio na tahadžud namazima, na file, redovno je klanjao na file i svoje namaze i učio Kur'an. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 kćerke i 3 sina. Sljedeća dženaza je od Refik Aftab Saheb iz Velike Britanije, otac od Faruk Aftab Saheb. Preminuo je u aprilu u 63. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Faruk Saheb piše: moj otac je imao mnogo kvaliteta, bio je vrlo skromna osoba, poštovan, cijenjen, vrlo radosna osoba, uvijek se ponašao prema svima sa velikim gostoprimstvom i mnogi ljudi su spomenuli ove kvalitete o njemu. Bio je vrlo iskrena osoba, uvijek je govorio svojoj djeci da ostanu uz hilafet i njegova sva djeca služe. Sljedeća dženaza je Respekter Zeina Ahmed Saheba. Preminula je prošlog mjeseca. Njen suprug je profesor u džamiji Ahmedija. Bila je vrlo skromna žena, vrlo strpljiva, služila je svoje roditelje i roditelje svog muža dugo i sa vrlo sa velikim poštovanjem i ljubavlju i također se je brinula o svom suprugu. Živjela je u Gani i iako je uvijek živjela u skromnim uslovima, ona je uvijek bila zadovoljna i njena djeca. Bila je Musija i jedan njen sin je također dao svoj život u službu džemata. On radi u MTA. Hafiz Mohamed Akrem Saheb je sljedeća dženaza. Preminuo ovog mjeseca u 80. godini u Tahil Heart institutu u Rabvi. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko Halifetul Mesih I radijallahu anhu. Njegov djed po ocu je dao bejat preko pisma obećanom Mesiji alejhi selamu, nije ga uživo vidio. Jedan njegov unuk je dao svoj život u službu džemata i služi ovdje u Velikoj Britaniji. U Feslabadu je odlučio da da svoj život u službi džemata i tu je cijeli život proveo. I uvijek je stavljao svoju vjeru iznad svega, bio je musi i redovno je klanjao tahadžud namaz i naučio je mnogu djecu u Feslabadu da čitaju Kur'an i da zapamte sure iz Kur'ana. Nur Ahmed Nasir Saheb, sljedeća je dženaza. U 82. godini je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je najstariji sin od jednog derviša iz Kadijana. Njegova dvojica sinova su dali život u službi džemata. Mansur Ahmed Nasir Saheb je u Liberiji direktor, a drugi sin služi kao misionar u Gani, zato što su oba dvojica
zauzeti bili svojim poslom, nisu bili u mogućnosti da odu na dženazu svom ocu. On je također bio musi. Sljedeća dženaza je Respected Mahmud Mina Saheb. Preminuo je u prošlom mjesecu 75. godini na Lillahi wa inna ilaihi rađiun. Jedan njegov sin služi kao misionar. Kaže, moj otac je bio vrlo skroman, redovno klanjao tahadžud, bio je vrlo predan hilafetu, pomagao je siromašni. Njegov sin također nije mogao doći na dženazu zato što je u Gani. I još jedan sin koji je u Maleziji, da uzvišeni Allah podari strpljenje svima njima, svoj djeci od ovih umrlih i njihovim porodicama, da uzvišeni Allah uzdigne njihov status i podari im oprost. Ako Bog da, poslije džume klanjat ću njihove dženaze. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.